Umesto trajnog brisanja odluke o ukidanju dinara, kako zahtevaju i Beograd i Narod na Kosovu i Metohiji, Priština poseže za novim trikom. Tamošnja centralna banka ponudila je plan koji bi po njihovim tvrdnjama trebalo da ublaži efekte po srpsku zajednicu. Period do trajnog proterivanja srpske valute nazvali su tranzicionima, sve će trajati najviše 3 meseca. S obzirom na to da su ovakav potez mnogi pročitali kao pomeranje roka za ukidanje dinara, guverner takozvane Centralne banke Kosova Ahmet Ismaili juče objavio: Centralna banka nije odložila rok za sprovođenje uredbe, niti je dala dodatni, niti je promenila svoju uredbu. Plan samo ublažava efekte na srpsku zajednicu, odnosno omogućava veći pristup financijama i finansijskim uslugama. Dok je naš narod iz pokrajine sa velikog skupa u Kosovskoj Mitrovici apelovao na međunarodnu zajednicu da spreči Prištinu da im ukidanjem dinara oduzme prihode iz centralne Srbije i da zaustavi podmuklu akciju proterivanja, u lažnoj državi je predstavljeno 10 tačaka, čija je jedina svrha da se javnosti zamažu oči. Tako banka Aljbina Kurtija našem narodu velikodušno nudi besplatnu telefonsku liniju, e-mail kao i namenski Viber broj za informisanje i žalbe. Smislili su između ostalog i da olakšaju otvaranje računa i konvertovanje dinara u evro, naročito u 4 opštine na severu Kosova i Metohije, a odriču se takse da bi se otvorilo više menjačnica. Planiraju da postavi i nekoliko bankomata. Nama ništa ne znači prelazni period od 3 meseca. Želimo da dinar, koji je prvi put iskovan 1214. godine u rudniku Novo Brdo na Kosmetu, ostane platežno sredstvo za nas koji vekovima ovdje živimo i koji ga koristimo. Jednostavno hoćemo dinar, kao što je do sad bilo i po rezoluciji 1244 po Ahtisarijevom planu i Briselskom sporazumu, kaže za Novosti Dragiša Milović, potpredsjednik Srpske liste. On očekuje da se sve rešava kroz dijalog i ističe da ne bi postojali problemi oko jednostranih poteza Prištine da je formirana zajednica srpskih opština, a što je predviđeno sporazumima još pre 10 godina. Dijalog je u zastoju, a Kurti ignoriše sve što mu čak i zapadni mentori kažu. Nažalost, svedoci smo da zapadne sile, pre svega ambasadori Kvinte, tolerišu njegove poteze, a ta njihova mlaka retorika njemu očigledno ništa ne znači. Povodom novog plana Prištine oko dinara oglasio se i specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan, Gabriel Escobar, koji je za Tanjug rekao da je stav Vašingtona jasan. Ne može biti jednostranih poteza jer će takvi potezi imati posljedice. I njegov zemljak, ambasador Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, Christopher Hill, rekao je da je američka vlada bila veoma jasna u pogledu zabrinutosti oko namere da se zabrani dinar na Kosovu i Metohiji i šta to znači za ljude koji tamo žive. Ne želim da ulazim u detalje onoga što se trenutno dešava na Kosovu, ali mora da dođe do poboljšanja u odnosima Beograda i Prištine, odnosno da se postigne normalizacija, izjavio je Hill. Ako se ima u vidu da 69.000 ljudi na Kosovu i Metohiji prima plate i penzije iz centralne Srbije, više od 2.400 studenata stipendije, preko 6.500 poljoprivrednih domaćinstava dobija subvencije, a više od 922 srpska privredna subjekta ima podršku iz budžeta Srbije, jasno je da oni neće moći da opstanu ako neko ukine dinar, upozorava Milan Drecun, doskorašnji predsjednik odbora za Kosovo i Metohiju, a također kaže da je ključna reakcija zapadnih zemalja upravo kontrola na Kosovu i Metohiji. Te države su rekle da Kurti ima prava da donosi ovakvu odluku, ali da treba da prolongira implementaciju, a to ne menja suštinu, istakao je Drecun. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.